ProCredit banka objavila je i ovog proleća konkurs za izbor ProAgro lidera, odnosno najuspešnijih poljoprivrednih proizvođača u prošle godini. Cilj ovog konkursa je da javnosti predstavi domaće poljoprivrednike, čije poslovanje odlikuju najviši prinosi i najbolji rezultati, investicije u modernizaciju, redovnost u izmirivanju finansijskih obaveza, jasna vizija i konkretni planovi za budućnost. Želja ProCredit banke je da ovim konkursom kao i izborom ProAgro lidera pruži podstrek svim poljoprivrednicima u Srbiji da nastave modernizaciju i ulaganje u svoju proizvodnju primenom savremenih agrotehničkih mera, unapređenjem energetske efikasnosti i jačanjem svoje pozicije i konkurentskih prednosti na tržištu. Konkurs ProAgro lider 2010. otvoren je za sva registrovana poljoprivredna gazdinstva od 29. marta do 23. aprila, dok će samo proglašenje najuspešnijih poljoprivrednih proizvođača biti održano 19. maja na sajmu poljoprivrede u Novom Sadu. Reč je o nagradnom konkursu u okviru kog će stručni žiri, sastavljen od predstavnika ProCredit banke, Ministarstva poljoprivrede, eminentnih stručnjaka iz oblasti poljoprivrede i vodećih poljoprivrednih novinara, izabrati po tri najuspešnija poljoprivrednika za prošlu godinu u tri kategorije: malo poljoprivredno gazdinstvo, srednje i veliko poljoprivredno gazdinstvo. Ove godine, u okviru konkursa ProAgro Lider 2010. ProCredit banka u saradnji sa ProCredit Leasingom dodelit će i posebno priznanje za poljoprivredno gazdinstvo koje u svojoj proizvodnji najviše koristi obnovljive izvore energije. Dodelom ovog posebnog priznanja ProAgro Lider u korišćenju obnovljivih izvora energije, ProCredit banka i ProCredit Leasing još jednom će ukazati na značaj unapređenja energetske efikasnosti u Srbiji, kao i na mnogobrojne prednosti i potencijale koje takvo unapređenje i korišćenje alternativnih izvora energije nosi sa sobom kad je reč o poljoprivrednoj proizvodnji. Svaki od izabranih poljoprivrednika u specijalnu plaketu konkursa ProAgro Lider 2010. biće nagrađen višednevnim studijskim putovanjem u Austriju i Italiju, tokom kog će biti u prilici da posete neko od najuglednijih poljoprivrednih gazdinstava u tim zemljama, razmene iskustva i upoznaju se sa novim tehnologijama i njihovim načinom rada i proizvodnje. Ovakva studijska putovanja su već prepoznatljivo obeleže konkursa ProAgro Lider, budući da je ProCredit banka i tokom prethodnih godina za dobitnike ovog priznanja organizovala nagradna studijska putovanja u Sloveniju i Italiju, tokom kojih su naši ProAgro lideri obišli veliki broj poljoprivrednih gazdinstava, kao i značajne poljoprivredne sajmove i manifestacije. Da bi se prijavili na ovaj konkurs, svi zainteresovani proizvođači treba da popune prijavu na konkurs koju mogu da preuzmu sa internet sajta banke ili dobiju u bilo kojoj ekspozituri ProCredit banke u Srbiji i do 23. aprila pošalju na adresu naše centrale u Beogradu ili predaju u najbližoj ekspozituri. Pozivam sve domaće poljoprivrednike da posete najbližu ekspozituru ProCredit banke, gde osim prijave za konkurs mogu dobiti i sve ostale detaljne informacije o konkursu i naravno da se prijave za izbor ProCredit banke za najuspešnijih domaćih poljoprivrednika u prethodnoj godini. U vašoj emisiji U našem ataru rešili smo da uvedemo rubriku Vi pitate, a mi odgovaramo. Na vaša pitanja odgovaraće naši eminentni stručnjaci iz poljoprivredne nauke i prakse. Ovim bismo želeli da ostvarimo bliži kontakt sa svim gledaocima naše emisije i pomognemo u rešavanju vaših problema. Pišite nam i mi ćemo se potruditi da odgovorimo na vaša pitanja. Javite se putem maila